Pozdrav svima, ovo je moj drug Stefan Ristić. Stefan je pre nekoliko godina imao nesreću nakon koje je ostao nepokretan. U toku je prikupljanje novca kako bi Stefan ponovo napravio svoj prvi korak. Za nas je to jedna poruka, njemu je to šansa da ponovo hoda. Hvala. Evo narode da damo vetar u leđa nekim manjim YouTube kanalima, tako da ukoliko nekog zanima, može da pogleda. Posle napada Nemačke na neutralnu Belgiju došlo je do zastoja na zapadnom frontu. Veliki deo zemlje je bio pod nemačkom okupacijom, ali su kod Ipra francuski, britanski i belgijski vojnici zadržali neprijatelja. Prva Flandrijska bitka trajala je mjesec dana, a bila je samo početak iscrpljujućeg rovovskog rata između Nemaca i saveznika. Posle jednog žestokog napada Nemaca 31. oktobra se jedna britanska jedinica povukla na ulice Ipra. Nemci i savezničke trupe su vodili pozicionu bitku koju se osvajao metar po metar terena, a da pri tome ni jedna strana nije uspjela da izvrši proboj. U sukobu u selu Langemarku severno od Ipra, 10. novembra 1914. godine je vođena bitka u kojoj su Nemci potučeni do nogu. Nemačka vrhovna komanda je činjenicu da je poginulo dosta vojnika u izveštajima za novine najpre prikrila, govoreći o tome da su mladi momci, nošeni zovom srca i rodoljublja, zarobljeni. Stvoren je takozvani mit o Langemarku. Njime je trebalo prikriti lošu opremljenost i nespremnost vojske. Već prilikom formiranja jedinica, bilo je jasno da je stanje u vojsci veoma loše. Nije bilo dovoljno pušaka, pa čak ni dovoljno obuće. Samo na nemačkoj strani je do kraja novembra poginulo 100.000 vojnika. Nemačko vojstvo nije uspjelo da ostvari svoj cilj. Nije uspjelo da preseče linije snabdevanja britanskih jedinica raspoređenih duž obale La Manša. Usledile su dalje borbe u Flandriji, u kojima su Nemci doneli novu anticivilizacijsku tekovinu koja se smatra početkom modernog hemijskog ratovanja. Ko zna koliko bi to još trajalo da 22. aprila 1915. godine Nemci nisu odlučili da isprobaju jedno novo oružje. Kada je vetar u jednom trenutku počeo da duva prema drugoj strani, prema rovovima u kojima su bili francuski vojnici, kroz vazduh su poletele boce s ukupno 180 tona hlora. Ubrzo se na suprotnoj strani stvorio oblak žute boje. Bio je to početak užasa koji nije promenio samo tok ove bitke. Francuzi su, crveni u licu, počeli da beže iz rovova, gušeći se u vlastitom kašlju, gotovo potpuno slepi, bez ikakve orijentacije. Te noći se ugušilo oko 3000 vojnika. Njih 7000 je doduše uspjelo da preživi, ali sa povredama koje su osjećali do kraja života. Te noći nauka izgubila svoju nevinost. Do tada se ona nalazila u službi čovjeka, njegovog razvoja i poboljšanja životnih uslova. Tada je nauka po prvi put stala u službu uništenja čovjeka. Hemijsko oružje je vrsta oružja koje se koristi u namjeri da se ubije ili onesposobi neprijatelj putem hemijskih sredstava. Uključuje bojne otrove, dimne materije i zapaljiva sredstva. Osim ubijanja ili onesposobljavanja trovanjem ljudi, stoke i biljaka, koristi se i za kontaminaciju, zadimljavanje ili osvetljenje. Primjena hemijskog oružja je iz cisterni, granata, mina, bombi, raketa, dimnih kutija i drugih sredstava. Hemijsko oružje je drugačijeg oblika od konvencionalnog ili nuklearnog oružja, pri čemu nema u prvi mah vidljivog delovanja, nasuprot konvencionalnom oružju gdje se može vidjeti, na primjer, eksplozija bombe. Korištenje živih organizama u vojne svrhe se smatra biološkim, a ne hemijskim oružjem, ali se zato toksični produkt živih organizama smatra hemijskim oružjem. Postoje razne i brojne vrste hemijskog oružja, a efikasnost duguju sljedećim faktorima: čistoći, stabilnosti, vremenskim prilikama, vetru i načinu diseminacije.
Sarin spada u porodicu organofosfornih jedinjenja. U pitanju je bezbojan i bezmirisni bojni otrov. On napada nervni sistem, a prvi simptomi su nos koji curi i stiskanje u grudima. Ubrzo dolazi do poteškoća sa disanjem i gubljenja kontrole nad telesnim funkcijama. Smrt može nastupiti 1 minut nakon kontakta, ukoliko se protiv otrovne ubrizga na vreme. Sarin je otkriven 1938. godine od strane dvojice nemačkih naučnika. NATO je uvrstio sarin u svoje standardno hemijsko oružje, a i Sjedinjene Američke Države i SSSR su ga proizvodili i skladištili u vojne svrhe. Sumporni senf ili senf gas je bojni otrov koji spada u kategoriju plikavaca. Uzrokuje pojavu plikova na koži i na sluznicama. Ime je dobio jer ponekad miriše kao senf. Takođe je boja mu varira od žute do smeđe kada je u tečnom ili čvrstom stanju. U organizam se može uneti putem vazduha, unošenjem zaražene vode ili čak dodirom. Simptomi se manifestuju u vidu svraba i iritacije kože, koji se pretvaraju u plikove. Može doći i do privremenog slepila i krvarenja unutar respiratornog sistema. Fosgin je bezbojan gas koji se na temperaturi nižoj od 8 Celzijusa kondenzuje u bezbojnu uljastu, vrlo isparljivu tečnost. Tokom Prvog svetskog rata, fosgin je izazvao oko 80% ukupne smrtnosti od strane hemijskog oružja. On je najotrovniji od svoje vrste, a deluje preko organa za disanje. Usled trovanja fosginom dolazi do razvoja masivnog plućnog edema, koji može dovesti do smrti 24 sata nakon kontakta s otrovom. Naučnici su ustanovili da su drevni Persijanci prvi upotrebili hemijsko oružje protiv svojih neprijatelja. Britanski arheolog Simon James otkrio je da su persijske snage koristile otrovne gasove prilikom opsade jednog drevnog rimskog grada u istočnoj Siriji. Njegova teorija zasniva se na proučavanju ostataka rimskih vojnika pronađenih u podnožju gradskog zida. Prema njegovoj teoriji, da bi zauzeli grad, Persijanci su kopali ispod okolnih bedema. Rimljani su kopali tunele kako bi izvršili protivnapad. Kada su ušli u tunel, Persijanci su zapalili bitumen i kristale sumpora, što je rezultovalo gustim otrovnim gasovima. Nakon nekoliko sekundi Rimljani su se onesvestili, nakon nekoliko minuta su umrli. Tela mrtvih Rimljana Persijanci su naslagali jedno na drugo, stvarajući tako zaštitnu barikadu, a zatim zapalili tunel. Modernije hemijsko oružje se razvilo i po prvi put upotrebilo u Prvom svetskom ratu. Onaj koji je po prvi put stavio hlor u službu jedne ratne strategije je jedan nemački hemičar, Fritz Haber. Njemu je kao naučniku i tekako bio poznat učinak hlora, snažnog otrova koji iritira i uništava disajne puteve, izaziva gušenje i kašalj, te na kraju i dovodi i do smrti. Osim toga, hlor je bio izuzetno jeftin, budući da je kao jedan od nusproizvoda hemijske industrije važio za otpad koji postoji u velikim količinama. Fritz Haber je u istoriju ušao kao prvi naučnik koji je svoje znanje potpuno podredio vojsci i njenim potrebama i ciljevima. Nakon uspeha koje je njegovo oružje doživjelo kod Ipra, Haber je unapređen u čin pukovnika. Svi su pokušavali da pronađu neki otrovni gas koji bi mogli da koriste u vojne svrhe, no to je uspelo samo Nemcima, oni su jednostavno bili bolji, iako u ovom slučaju biti bolji zapravo znači biti lošiji. Napad kod Ipra je već 1915. godine bio ratni zločin. Naime, Haška konvencija je još tada zabranjivala upotrebu i primjenu otrova ili otrovnog oružja. Uprkos tome, Fritz Haber je tada postao uzor, i to ne samo Nemcima. Svaka zemlja je u to vreme željela da u svojim redovima ima pametnog i ambicioznog hemičara kao što je bio Haber. Tokom Prvog svetskog rata na ratištima od hemijskog oružja stradalo je ukupno 90.000 vojnika. 1 milion je bio dodatno povređen usled trovanja gasom, zbog čega su mnogi od njih preminuli u godinama nakon rata. A da stvar bude još bizarnija, po završetku Prvog svetskog rata 1918. godine, upravo je Fritz Haber bio dobitnik Nobelove nagrade za hemiju, doduše ne za otkriće primjene otrovnog gasa, već za otkriće na polju sinteze amonijaka. Nemci nisu bili jedini koji su tokom Prvog svetskog rata koristili hemijske otrove. Njih su na prvoj liniji fronta primenjivali i Francuzi kao i Britanci. Otrov kao takav, međutim, ipak nije imao uticaj na ishod rata. On nije mogao da se koristi svaki put, već samo kada su to dopuštale vremenske prilike. Društvo naroda kojim je pripadala i Nemačka potpisalo je 1925. godine
Ženevski protokol o zabrani korišćenja otrovnih gasova u ratovima. Uprkos potpisima vlada, istraživanja na ovom području su trajala i dalje, uglavnom pod maskom naučnog traganja za što boljim pesticidima. Nakon Prvog svjetskog rata Britanci su koristili hemijsko oružje u Iraku koji je bio pod njihovom kolonijalnom vlašću. Winston Churchill je Iračane zbog ustanka protiv britanske krune optužio za nezahvalnost. Tom prilikom je upotrebio hemijsko oružje, kako je ponosno primetio, s izvanrednim moralnim dejstvom. Italijanske snage su 1936. godine u Etiopiji koristile sličnu taktiku i Perit je bio u pitanju. Italijanska vojska je navela da supstanca korišćena tokom neprijateljstava nije bila smrtonosna. Međutim, tokom celog sukoba od otrovnih supstanci umrlo je oko 100.000 civila, koji nisu imali ni najjednostavnije sredstvo hemijske zaštite. Tokom Drugog svjetskog rata hemijsko oružje praktično nije korišćeno na frontovima, ali su ga nacisti naširoko koristili za istrebljenje ljudi u koncentracionim logorima. Pesticid na bazi cijavodonične kiseline pod nazivom Ciklon B je prvi put korišćen protiv ljudi septembra 1941. u Auschwitzu. Prvi put su korišćene ove smrtonosne gasne kuglice 3. septembra 1941. godine. Žrtve su postale 600 sovjetskih ratnih zarobljenika i 250 Poljaka. Drugi put žrtve su postale 900 sovjetskih ratnih zarobljenika. Stotine hiljada ljudi umrlo je od upotrebe ciklona B u nacističkim koncentracionim logorima. U novembru 1943. godine, tokom bitke kod Changdea, japanska carska vojska koristila je hemijsko i bakteriološko oružje. Sjedinjene Američke Države su jedina zemlja u istoriji čovečanstva koja je koristila nuklearno naoružanje. Atomskim bombama bačenim na dva grada ubijeno je preko 250.000 civila. Od posljedica radijacije umrlo je još pola miliona, a stotine hiljada dece je rođeno s trajnim deformitetima. U hronici ovog nezapamćenog zločina čuvaju se jezivi detalji. Od toga da su atomsku bombu nazvali mali dečak, pa do činjenice da je Hirošima odabrana zbog svoje koncentrične arhitekture, jer je procijenjeno da će tako količina razaranja i smrti biti najveća. Međutim, Sjedinjene Američke Države se tu nisu zaustavile. U periodu poslije 1945. godine, neprikosloveni šampion u upotrebi hemijskog oružja su Sjedinjene Američke Države. Američke vlasti su, uz impresivnu listu privatnih proizvođača, odgovorne za veliku većinu bačenih bojnih otrova. Od nekoliko miliona žrtava u ratovima po Indokini, zavidan broj je pobijen upravo hemijskim oružjem. Amerika ne samo da je koristila hemijsko oružje, već je jedina zemlja koja je čitav rat vodila koristeći ovu vrstu oružja. U sukobima u Vijetnamu je poginulo oko 6 miliona ljudi, ali su posljedice ostale mnogo veće, pre svega zbog upotrebe napalma i agensa Orange. Napalm je postao suštinski element američkog vojnog dejstva tokom rata u Vijetnamu, jer su ga snage sve više koristile zbog njegovih taktičkih i psiholoških efekata. Napalm je gel koji u originalnom obliku sadrži naftensku i palmitinsku kiselinu plus petroleum kao gorivo. Kada napalm pada na ljude, gel se stapa s njihovim telom, odnosno kožom, kosom ili odećom. Uzrokuje nezamisliv bol, teške opekotine, nesvesnost i gušenje. Čak i oni koji nisu direktno pogođeni napalmom mogu umreti, jer gori na tako visokim temperaturama da može stvarati vatrene oluje koje koriste veliki deo kiselnika u vazduhu. Prema nekim izveštajima je bačeno oko 380.000 tona američkih napalm bombi na Kambodžu, Laos i Vijetnam. Kao posljedica bombardovanja napalm bombama će nastati jedna od najpoznatijih fotografija u istoriji ratnih sukoba. Teško je zaboraviti tu fotografiju lice napalm deteta. Devetogodišnja devojčica gola trči vrišteći od bola u agoniji, pošto su napalm bombe uništile njeno selo, odeću, a onda i kožu. Dva dana su trajale borbe u blizini jednog hrama, pa je lokalno stanovništvo rešilo da beži. Mala grupa seljena koju je predvodio Kaluđer, a u kojoj je bila i devetogodišnja Kim Puk, je izašla na otvoren put tražeći pomoć, to jest neku jedinicu severno-vijetnamske vojske. Mnogi seljeni su u rukama nosili zavešljaje, a bilo je i oni koji su bili obučeni u garderobu vojnika. Da sve bude još gore, kad su ljudi i Kim Puk izašli na čistinu, došlo je do napada iz vazduha. Kim je bila daleko od pogođene zone, ali je napalm ipak izgoreo njene ruke i leđa. Odeća se zapalila na njoj,
pa ju je skinula pre nego što je počela da trči. Kasnije u jednom intervjuu je rekla da je dok je trčala naga vrištala: "Vruće, vruće, mnogo vruće." A onda je naletela na prvu pomoć pored koje je bilo i nekoliko fotografa. Jedan od njih, Vijetnamac Nhi Cut, je napravio legendarnu fotografiju tik pre nego što je dotrčala do medicinske pomoći. Preko opekotina su joj stavili hladne obloge i transportovali je u bolnicu. Opekotine su joj prekrile 50% tela i lekari su sumnjali da će preživeti. Za 14 mjeseci Kim je imala 17 operacija. 10 godina pokreti su joj bili ograničeni. Ipak, užas Vijetnamskog rata je mnogo prepoznatljiviji po jednom drugom oružju. Reč je o Agensu Orange. Doduše, Amerikanci nisu prvi koji su koristili Orange. Britanci su tokom antikolonijalnih demonstracija 50. godina prošlog veka koristili ovaj otrov. Godine 1962. američka vojska započela je 11-godišnju kampanju hemijskog ratovanja protiv naroda Vijetnama, Laosa i Kambodže, bacivši 90 miliona litara Agensa Orange, čime je zatrovano najmanje 3 miliona ljudi. Hemikaliju su po narudžbini Pentagona proizvele kompanije Monsanto i Duo Chemical. Ime je dobio po narandžastoj boji buradi u kojima je transportovan. Američki predsjednik Kennedy lično je odobrio ovu operaciju 1962. godine, kada je započeto prašenje raznim hemikalijama, između ostalog i Agensom Orange na preko 5 miliona hektara džungli i 500.000 hektara useva. Uprkos činjenici da je Federacija američkih naučnika već 1964. godine osudila upotrebu Agensa Orange, nastavljeno je korišćenje ovog oružja i tokom 1970. Frampantan podatak svedoči da je samo godinu dana pre, 1969. studija pokazala da je ovaj agens uzrokovao urođene mane kod miševa. Tim otrovom uništavano je lišće u šumama u kojima su se krili pripadnici Vijetkonga. Otrovani su naravno i ljudi koji su živjeli u tim područjima i posljedice se osjećaju i danas, 45 godina nakon završetka rata. Posljedice upotrebe ovog otrova su jezive. U Vijetnamu su zabeleženi slučajevi kada su se rađala deca s užasnim deformitetima, a odrasli ljudi su dobijali rak. Ne tako retke su i fotografije na kojima se vide deca s nekoliko glava i odrasli kojima je koža crvena i puna plikova. Problem masovnih deformiteta kod novorođenčadi nastavlja se decenijama jer su otrovne hemikalije kontaminirale zemljište, samim tim i hranu. Ekolozi tvrde da će još najmanje 12 generacija imati ovaj problem, pre nego što se zemljište potpuno iščisti. Američki predsjednik Jimmy Carter je 1977. godine upitan o mogućnosti plaćanja reparacije Vijetnamu. Preskočio je ovu ponudu, jer je, kako je cinično objasnio, razaranje bilo uzajemno. Bivši vijetnamski ministar zdravlja, danas potpredsjednik udruženja žrtava dioksina Nguyen Tran Nhan, procenjuje da ima oko 4 miliona žrtava. Američki naučnici smatraju da Agens Orange izaziva 13 bolesti. Mi smatramo da ih ima mnogo više. Otrovne hemikalije potpuno uništavaju imunitet čovjeka koji dođe u kontakt s njima, isto kao sida. I žrtve nisu samo oni koji dođu u kontakt s otrovom, nego i njihova deca. Članovi Vijetnamskog udruženja žrtava Agensa Orange su u nekoliko navrata podneli tužbu američkim sudovima za naknadu štete žrtvama. Predmeti iz 2004., 2007. i 2009. godine zahtevali su odštetu od 37 hemijskih kompanija koje su proizvodile Agens Orange. Međutim, američke presude zaključuju da nema dovoljno naučnih dokaza koje bi povezali delovanje Agensa Orange sa zdravstvenim tegobama od kojih pati većinski deo stanovništva Vijetnama. Američki fotograf Brian Driscoll otputovao je u Vijetnam kako bi snimio svakodnevnu borbu za opstanak treće generacije žrtava Agensa Orange, koji su američke oružane snage izbacivale na tu zemlju. Driscoll je tokom svog putovanja snimio desetine obolelih od teških bolesti, počeo od fizičke deformisanosti do mentalnih poremećaja. Američki fotograf je inspiraciju za ovu tešku temu našao u svom ujaku, koji je veteran Vijetnamskog rata i jedan je od vojnika izloženih Agensu Orange tokom 60. godina prošlog veka. On je otputovao u Hanoj i pratio je grupu mladih Vijetnamaca čije zdravlje uništio ovaj agens. Tokom 3 nedelje Driscoll je putovao ka jugu kroz udaljena sela i putovanje je okončao u Na Trangu, udaljenom oko 1000 km od Hanoja. Driscoll je putujući upoznao i snimio tinejdžere i teško obolelu decu, od kojih su najmlađe imala do 5 godina.
Među njima je i 11-godišnji dečak Nguyen Pham, koji je slep, gluv i nem. Najveći deo svog života proveo je u krevetu. Američka vojska koja je tokom vijetnamske kampanje nastradala zbog širenja agensa Orange, dobila je odštetu od hemijskih kompanija 1984. godine. Ni američke vlasti nisu zaboravile na svoje učesnike u Vijetnamskom ratu. Na bazi Ministarstva za pitanja veterana formiran je poseban fond preko kojeg je žrtvama ili njihovim rođacima isplaćeno ukupno 197 miliona dolara. U dokumentaciji o izdvajanju budžetskih sredstava za potrebe Pentagona proširen je spisak onih bolesti usled kojih oni koji su služili u američkim oružanim snagama mogu da se prijave za besplatnu medicinsku negu. Spisak je između ostalog dopunjen sekundarnim parkinsonizmom, bolešću koja je slična Parkinsonovoj bolesti po simptomima, drhtanje tela, nedostatak koordinacije, ukočenost mišića, nedostatak ravnoteže itd. Lekari su utvrdili da ova, kao i nekoliko drugih bolesti, mogu biti povezane sa izlaganjem čoveka komponentama agensa Orange. Kada je u susednoj zemlji Ajatola Homeini došao na vlast nakon što je svrgnuo Šaha Rezu Pahlavija, Saddam Hussein je mislio da je to povoljna prilika da napadne oslabljenog suseda. I tako je 22. septembra 1980. godine iračka vojska na bojnom polju koje se prostiralo na 600 kvadratnih kilometara napala Iran. Saddam Hussein se nikada nije obazirao na povelju Ujedinjenih nacija, koju je prezirao i smatrao budalaštinom. Njegov napad na Iran ušao je u istoriju kao iračko-iranski rat. Iračko-iranski rat bacio je u haos dva najvažnija svetska proizvođača nafte. Rat je bio izuzetno nemilosrdan. Naponi između sunita i šita igrali su presudnu ulogu u tom ratu. Hussein, koji je pokušavao da stekne nadmoć u Persijskom zalivu i koji je svoju moć zasnivao na nasilju, fanatičnom nacionalizmu i činjenici da su suniti u manjini, plašio se šiitskog duhovnog vođe Homeinija i njegove iranske revolucije. Pritom, njegov strah nije bio sasvim neosnovan, pošto su i u Iraku šiti sa 55% bili većinsko stanovništvo. Homeini je taj rat proglasio svetim ratom. Iranci su slali decu koja su svojim telima aktivirala minska polja uz obećanje da će postati šahidi. Iranci su se odbranili od napada Iraka, a potom su krenuli uspešan protivnapad. Međutim, Saddam nije ni pomišljao da odustane. Uz pomoć zapadnih firmi, Irak je uspeo da proizvede hemijsko oružje, između ostalog i perit tabuni sarin. Dokumentovani napadi bojnim otrovima na Irance usledili su u avgustu 1983. i u januaru i februaru 1984. godine. Neposredno pre nego što se u martu 1988. godine završio rat, Saddam Hussein je upotrebio bojne otrove još jednom, kada je sarinom i peritom bombardovao kurdsku manjinu Halađi. Objavljeni su tajni dokumenti u kojima se vidi da su zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država znali za korišćenje hemijskog oružja protiv Kurda još 1983. a da su aktivno posticali njegovu upotrebu u napadu na Halađu. Dali su Huseinu satelitske snimke i stručni savjet za upotrebu sarina. Pogušeno je između 3 i 5 hiljada ljudi, a ranjeno je još toliko. Naravno, svoju hemijsku epizodu u tom ratu Amerikanci nisu zaboravili, pa je upravo to bila jedna od ključnih tačaka optužnice protiv Sadama Huseina. Nakon što se demokratija stuštila u veliki naftni basen zvani Irak, bivši saveznik Saddam je osuđen i obešen. U međuvremenu, Huseinov čovjek hemijski Ali je 2010. također obešen u Iraku, od strane iste sile koja ga je opremila da zasluži taj nadimak. Bombe sa belim fosforom koriste se najviše u artiljeriji. Kada supstanca dođe u dodir sa kiseonikom, oslobađa se velika toplota od 1200 stepeni i fosfor sagoreva u žutom plamenu, praveći gust beli dim. U dodiru sa ljudskim telom hemijska reakcija je toliko intenzivna da spaljuje meko tkivo do kostiju. Beli fosfor može da prouzrokuje strašne povrede, opekotine koje prodiru do mišića i kostiju. Postoji mogućnost da se neke od hemikalija odmah spale, a neke počnu da reaguju nakon nekoliko nedelja. Faludža, grad u Iraku, poznat je kao grad džamija. Ulična bitka za ovaj grad koja se odigrala dva puta zauvek je obeležila američku istoriju, a filmske kuće i gaming kompanije i dan danas snimaju filmove i proizvode igrice koje se fokusiraju na bitku za Faludžu.
Godine 2003. Sjedinjene Američke Države su izvršile invaziju na Irak po drugi put, kako bi srušile režim Sadama Husena i ovladale iračkom naftom. Drugi zalivski rat je bio sukob koji je Ameriku koštao 5000 vojnika i koji je ostavio iza sebe 30.000 ranjenih Amerikanaca. Koaliciju su predvodile Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Poljska, koje će Irak podeliti na okupacione zone. Procenjuje se da su ubili oko 700.000 ljudi. Amerikanci nisu očekivali da će se suočiti s tako snažnim otporom, pa su koristili gotovo sve vrste naoružanja, vršili zavere i upregli većinu svetskih medija koji su širili laži protiv iračkih sunita i njihovog vođe Sadama Huseina. Šiitske horde nisu se suprotstavljale Amerikancima, te im je Irak do danas dat na upravljanje. Rat se većinom vodi u sunitskim gradovima i na sunitskim teritorijama, a među njima se posebno ističe Faludža, čija se deca još uvek rađaju s deformitetima zbog belog fosfora i osiromašenog uranijuma koje su američke snage koristile. Nakon neuspeha prve bitke za Faludžu, Amerikanci su obznanili pokretanje drugog napada u kojem je učestvovalo 7 bataljona. Borbene operacije su počele 7. novembra 2004. godine, a borbe su trajale do kraja decembra iste godine. Borbe u gradu su bile žestoke sa skrivenim snajperskim položajima i zamkama koje su predstavljale ozbiljnu opasnost. Italijanska državna televizija RAI iznela je u javnost dokaze i svedočenja učesnika u američkom napadu na Faludžu, kada su američke trupe upotrebile beli fosfor, što je za posledicu imalo veliki broj poginulih i ranjenih. Bivši pripadnik američkih snaga u Iraku, koji je učestvovao u borbama za Faludžu, izjavio je: "Čuo sam naređenje da se pripazimo zato što će u Faludži biti upotrebljen beli fosfor. Fosfor sagoreva ljudska tela, tačnije topi meso. Video sam izgorela dečija tela. Fosfor eksplodira i obrazuje oblak. Svako ko se nađe u radijusu od 150 metara od eksplozije, gotov je." Pod komandom Davida Petreusa u Faludži proterano je 300.000 ljudi, a hiljade su ubijene velikim količinama belog fosfora. Amerika je poricala korišćenje hemikalija, pa zatim povukla demanti. Prvo je rečeno da belog fosfora nije bilo, zatim da ga je bilo, ali isključivo u svrhi osvetljavanja. Zatim da je korišćen samo kao dimna zavesa, pa na kraju da je možda korišćen kao oružje, ali ne protiv civila. Konačno, duhoviti, po znacima navoda, pukovnik Venab je celu stvar priznao BBC-u, ali ne bez napomene da beli fosfor zapravo nije hemijsko oružje, nego konvencionalna municija koja nije ni nezakonita ni zabranjena. Što se tiče Petreusa, on je za masakr kažnjen unapređenjem na najviše položaje u Iraku pa u Afganistanu, da bi na kraju postao direktor CIA. Otpušten je sa tog mesta ne zbog ratnog zločina, već zbog preljube. Kada je primao počasno priznanje Univerziteta Princeton, dekanka škole Woodrow Wilson hvalila se njegovim profesionalizmom. Naime, usred bitke za Faludžu, on je njoj u kratkom roku odgovorio na elektronsku poruku. Prepuna sala studenata je bila oduševljena šarmantnom anegdotom. Neki od studenata su upitali Petreusa kako objašnjava slike istopljenih dečjih leševa iz Faludže. Studentima je objašnjeno da koje kakve konvencije o hemijskom oružju ne shvataju tako bukvalno. Šta je beli fosfor, najbolje na svojoj koži godinama osjećaju Palestinci. Postoji niz dokaza da Izraelci redovno koriste beli fosfor, ali kao i u slučaju Amerikanaca prolaze nekažnjeno. U ovom slučaju je to posebno zabrinjavajuće jer je pojas Gaze gusto naseljen, tako da bombardovanje Gaze redovno rezultuje desetinama sprženih ljudi. Brojne fotografije unakaženih Palestinaca gotovo da nikoga i ne zanimaju u svetu, tako da Izraelci ovu vrstu oružja koriste redovno.